Nakon ovakvog početka sednice usledila je rasprava. Najpre prva tačka dnevnog reda je bio izveštaj o sprovedenim izborima. Mi smo pokušali na argumentima, da kažemo na više nivoa zašto su izbori pokradeni i na lokalnom i na republičkom nivou. I iznali smo sve one nepravilnosti koje su pratile izborni proces. Od broja upisanih birača, 3.500 više upisanih birača od broja punoletnih stanovnika, nedostatak 200 listića u izbornom materijalu, podmićivanje socijalno ugroženih ljudi raznim paketima i privilegijama, sve to su činjenice koje govore da ovi izbori zaista nisu prošli ni legalno ni legitimno. Tako da će ovi izbori verovatno u nekom kraćem periodu morati da budu poništeni i ponovljeni.